Forum diskusija je dio projekta Ekološka mobilizacija mjesnih zajednica grada Tuzla i rezultat je dvogodišnjeg rada i razmišljanja mreže aktivnih zajednica o tome na koji način bi mogli sa svojim kapacitetima i zajedno sa partnerskim organizacijama pokrenuti određeni procesi kada je riječ o ekologiji i zaštiti životne sredine. Edmin Avdić, generalni sekretar mreže aktivnih zajednica, je istakao zadovoljstvo jer smatra da je forum diskusija o temi kreiranje zelenih politika na lokalnom nivou uspjela ostvariti svoj cilj. Naš cilj današnje je bilo da razgovaramo sa budućim predstavnicima političkih stranaka u gradskom vijeću grada Tuzla koji su dobili povjerenje građana za novi mandat na posljednjim lokalnim izborima, da razgovaramo o tome koji su to ekološki prioriteti grada Tuzla. Jednostavno da vidimo da li postoji politička volja i da li politički predstavnici vide značaj u međusektoralnoj saradnji između evo recimo javnih institucija, lokalne vlasti i nevladinog sektora, da izgradimo tu vrstu nekog povjerenja, da isplaniramo neki koordinirani pristup u rješavanju ekoloških prioriteta grada i mislim da smo postigli to. Učesnici su, osim predstavnika političkih stranaka koje će biti dio budućeg gradskog vijeća Tuzla, bili i predstavnici civilnog sektora. Jedan od zaključaka forum diskusije nam je kazala Džemila Agić, direktorica Centra za ekologiju i energiju Tuzla. Pa sama želja da se ova grupa ponovo sastane u januaru, da dođe sa konkretnim prioritetima, svih konkretnim prioritetima i prijedlozima mjera za narednu godinu dana, kratkoročno i dugoročno za naredne 4 godine, da zajednički sjednemo i da napravimo prioritetne mjere i akcioni plan za prvu godinu sa vizijom ili s mjerama za dugoročnim mjerama za naredne 4 godine. Mi se čini realnom i optimističnom. Dobro je da sjedimo zajedno, da razmišljamo i da pravimo planove koje ćemo pratiti u naredne 4 godine. Projekat Ekološka mobilizacija mjesnih zajednica grada Tuzla finansijski i partnerski su između ostalih podržali grad Tuzla, Fondacija Tuzlanske zajednice, Centar za ekologiju i energiju te Centar za kulturu Tuzla.